radovi. Rekli smo rekonstrukcija stare škole u Idvoru, 18 miliona. Rekonstrukcija Doma kulture u Padini, dodatnih 10.211.383 dinara sa projekcijama za 2027. i 2028. koje idu ekstremno visoko u tabeli kapitalnih projekata. Da vas pitam samo do kad mislite vi da pravite taj dom kulture, jer će to da bude do 2040. Svake godine po 10 miliona, ja ne znam koliko ste do sada, koleginica je malo prepričala, mogli ste do sada napraviti 10 domova kulture. Kako? Za te pare. Koliko ste ih dobili? Kažete, bili su Slovaci i oni kažu sve je u redu. Ali zašto onda nije napravljen taj dom kulture, popravljen, rekonstruisan? Ako je prvi rok bio... Ali ako je prvi rok bio do 2022. Pa drugi rok do 2024. Sad smo u 25. Vi pravite projekcije za 27. i 28. godinu, što znači da to može da traje još 10 godina. A Padinci čekaju svoj dom kulture. Kad bude završen, bit ćete pozvani. Nadam se. Manifestacije, nadam se da ću doživeti to. Manifestacije su legitimne, ali insistiramo na prioritetima kao što su putevi, voda za piće, kanalizacija, naspram ovih vaših manifestacija za zamazivanje očiju. Kod velikih objekata zanima nas projekat, premer, revizija projekta, dinamika i zašto traju godinama. Pitanje za predsjednika. Koliko je ukupno izdvojeno za manifestacije u 26. i po kojim kriterijumima su birani? Dom kulture Padina. Zašto projekat traje toliko koliko traje od 2016. do 2028. I ko je odgovoran za probijanje rokova? Projektno planiranje, rupa bez dna. U kapitalnim projektima stoji posebno projektno planiranje, i ovo je zanimljivo, od 18 miliona dinara. Planiranje može biti i šifra za izradu projektno-tehničke dokumentacije koja se ponavlja, deli, aneksira i nikad ne uđe u realizaciju. Za koje projekte se radi projektna dokumentacija i u kojoj su fazi? Koliko je opština u prethodne 3 godine platila projektovanja koja nisu realizovana radovima? Rezerve, budžetske, 6 miliona dinara diskrecije veća. Tekuća budžetska rezerva nam je 5 miliona dinara, tako? Stalna rezerva nam je 1 milion dinara. Same po sebi ove rezerve nisu skandalozne, ali su vrlo politički zgodne, jer odluku o trošenju donosi upravo opštinsko veće. Zato bih vas zamolila za pregled trošenja tekuće rezerve u 25. Kome, zašta, po kojim rešenjima veća. Koji su kriterijumi da nešto bude iz rezerve, a ne kroz planiranje? Prihodi su također vrlo optimistični na porezima i transferima. Opština zavisi od tuđeg novca. U obrazloženju se navodi porez na zarade planiran 410 miliona, na imovinu oko 243 miliona. Koliki su poreski dugovi po osnovu poreza na imovinu i koliki je plan prinudne naplate u 26. Ako transferi ostanu isti, a rashodi rastu, gde je plan racionalizacije? Ja se nadam da ćete stići da odgovorite dok smo tu. Memorandumske stavke 11 miliona, u prihodima se pojavljuju memorandumske stavke za refundaciju rashoda iz prethodne godine, 11 miliona dinara. To često znači refundacije, povraćaj knjiženja i stvari koje se lako sakriju. Šta tačno ulazi u ovih 11 miliona refundacije, iz kojih programa i na osnovu kojih rešenja ugovora? Hvala lepo.